بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى نبينا محمد وآله ومن والاه وبعد. مي راديمو تهاويسكو أكيدو سا نينم شرهم главном све досад што је спомнуто у шерху и ми смо споменули и објаснили. И прошли пут смо радили да тевхида имамо три врсте, како каже коментатор: тевхид у својствима, тевхид у рубубијету и тевхид у ибадету. Ал тако ли? А смо говорили о тевхиду у својствима, па је он говорио о джахмијама који негирају својства, што је навело касније određene grupacije kao što su Sufije, Ibn Arabi, Hallađ i drugi, da jednostavno zbog toga što su oni negirali svojstva, a nešto što nema svojstva praktično, znači logički i ne postoji, to ih je dovelo do toga da su u principu stvorenja Bog i božansko biće. I tada je došlo do toga da se spomene to vjerovanje kao utjelovljenje, božansko utjelovljenje ili božansko spajanje sa bićima i tako dalje, takozvani al-hulul wal-ittihad. I vidjeli smo neke posljedice tog vjerovanja što smo navodili ovdje, da se ne ponavljamo. Dalje kaže nam autor, u vjerovanje u Allahovu jednoću spada i tevhid u rububijeta. Kaže nam autor, u to spada potvrđivanje da je Allah stvoritelj svega i da ne postoji dva jednaka stvoritelja u svojstvima i u dijelima. Ovaj tevhid je istina, nema nikakve sumnje, međutim on je cilj i krajnji završetak mnogih polemičara. Znači, mnogi polemičari smatraju šta? Da je vjerovanje u taj tevhid rububijeta, da je Allah stvoritelj i održavatelj svega, to je u njih vjerovanje u Allaha, sve jedan kroz jedan. I zato ako pogledate knjige, svejedno stare ili savremene, od tih koji zastupaju takvo mišljenje, vidjet ćete da su one prepune u principu čega? Prepune su tog vjerovanja da je Allah Dželešanu stvoritelj, iznošenja dokaza u vezi s tim i tako dalje. A nigdje nema da je recimo zabranjeno činiti seždu ispred kabora, zabranjeno otići na kabor pa moliti tog i tog, da je zabranjeno reći recimo: o Allaho poslaniče, zauzmi se za mene i tako dalje. Šta to ukazuje? Da su oni taj tevhid, a vidjeli smo prethodno da je autor rekao da kad se kaže tevhid podrazumijeva se u principu to, tevhid ibadeta, oni su u principu to zanemarili. Samim tim možemo reći zanemarili su srž tevhida, nego su se bavili samo tim jednim dijelom, praktično jednom trećinom tevhida, koja nije osnovna i ciljna. Jer i mušici u Mekki su vjerovali da je Allah stvoritelj svega. Nisu vjerovali da su njihovi kipovi nešto stvorili, nego su vjerovali šta? Da njihovi kipovi njima pomažu i zauzimaju se kod njih, kod Allaha, posrednici. Ali to što su vjerovali samo u to da je Allah Dželešanu stvoritelj, nije ih to izvelo iz kruga kufra i uvelo ih u krug imana. Je li tako ili nije? Kaže nam autor ovdje, veoma mali broj ljudi u historiji ljudskog roda negirao i ovu vrstu tevhida. Znači, veoma mali ljudi, mali broj ljudi. Nego, inače, ljudska srca su stvorena takva da vjeruju u taj tevhid. Znači, po svojoj prirodi. Znaju da ima stvoritelj i da je on jedan i da je veličanstven i tako dalje. Tako da su čak taj dokaz,
Znači dokaz da ljudi vjeruju sami po sebi i da imaju urođeno u sebi to, vjerovjesnici koristili kao dokaz protiv njihovih naroda zbog njihovog nevjerovanja. Pa Allah Dželešanu kaže u suri Ibrahim 10. ajet: "Qalet rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard." I njihovi poslanici su govorili: "Pa zar u Allaha da sumnjate, stvoritelja nebesa i zemlje?" Znači, kao da im poslanici kažu: "Vi vjerujete da je stvoritelj od nebesa i zemlje. I zar je moguće da vi sumnjate u to nešto što postoji u vašim dušama i srcima?" Ali oni nisu sumnjali da je Allah stvorio od nebesa i zemlje. Nego su problem što su oni sumnjali da je samo njega treba obožavati. I vjerovali su da ti njihovi kipovi, ta njihova božanstva kojima se mole, kao što su recimo nekada bili obični kipovi, nekada zvijezde, nekada proljeće, nekada ljeto, neki su obožavali vjetar, neki su imali su bogove za svašta. E tu je ležao problem. Kaže nam ovdje najpoznatiji u historiji ljudskog roda koji je negirao stvoritelja, znači negirao ovu vrstu tevhida, je faraon. I pored toga što je on jezikom negirao to, on je u duši bio ubijeđen i uvjeren da stvoritelj postoji. I na to ukazuje Kur'an. U suri Al-Isra u 102. ajetu Allahu kaže: "Laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbu samawati wal ardi basair." Kaže njemu Musa: "Ti sigurno znaš da ove znači znakove koje su došle s Musaom nije spustio niko osim gospodar nebesa i zemlje kao dokaz i uputu ljudima." Znači Musa njemu kaže: "Ti tako i tako vjeruješ." I još je jasniji ajet u suri An-Naml u kojem Allah kaže: "Vajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa." I oni negiraše te ajete, a u dušama su svojim čvrsto vjerovali, a bili su nepravedni i oholi. Sura Neml 14. Znači, ovdje Allah jasno kaže da je faraon koji je govorio: "Nema stvoritelja, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar, ja sam" i tako dalje, jasno napominje i kaže da su oni to vjerovali čvrsto u dušama, ali su iz oholosti i nepravednosti negirali to jezicima. To je znači što se tiče stvoritelja. Čak, kaže ovdje autor, da nije poznato u historiji ljudskog roda da je bilo ko od ljudi, bilo koja grupacija tvrdila da postoje dva jednaka stvoritelja. Čak i Međusije. Znate ko su Međusije? Vatropoklonici. Međusije i Manavije. Međusije ili Manavije? Manavije to je sekta koja je osnovana u 3. hidžreskom stoljeću u Babilonu. Njen osnivač je Mani ibn Fatik, rođen 215. godine. Po njemu su dobili ime Manavije. Pripisuje se to Maniju. Oni su, kaže ovdje, učili neke te perzijske stare kulture i knjige i prihvatili su te nekakve stvari iz raznih tih kultura. I čak je na kraju se taj proglasio da je on Isa koji je došao i tako dalje. Oni su naime tvrdili, ti Međusije i Manavije te, tvrdili su da je svijet nastao od dvoga, znači da su dva stvoritelja, svjetlo i tama. Ali kaže autor ovdje, čak i oni koji su tvrdili da ima dva stvoritelja, svjetlost i tama, tvrdili su da je svjetlost Bog dobra i da stvara dobro, a da je tama Bog zla i da stvara zlo. Znači i oni su napravili razliku među njima i rekli da ovo bolji Bog, znači ta svjetlost, nego tama.
Znači i oni nisu rekli imamo dva stvoritelja jednakopravna, da su jednaci na istom stepenu baš, nego napravili su razliku između tame i svjetlosti. Čak i kršćani. Kršćani kažu imamo troje, je li tako ili nije? To trojstvo takozvano. I oni kažu otac je sve stvorio. Ne kažu da je Isa bilo šta stvorio, nego on ima određene zadaće i tako dalje, Boži sin i ovo ono. Ali stvoritelj je šta? I kod njih jedan. I kod njih je Bog stvoritelj. Je li tako ili nije? Zatim ovdje autor govori o toj neispravnosti tog mišljenja, da tog utjelovljenja u principu, kao što tvrde sufije, ili tog trojstva kao što tvrde ovi, jer kaže dokaz, najbolji dokaz da je to neispravno je što sami oni ne razumiju šta govore. I zbog toga imamo razne tumačenje. Kaže, nećemo naći dvojicu da se spoje na jednom tumačenju. Tumače na razne načine. I tako dalje. I samo to tumačenje na razne načine i slično, i to nepodudaranje u tim stvarima, i onda kad dođu do nečega što ne mogu objasniti, kažu to je božanska tajna i ostalo, ne ulazi se u to, ukazuje na šta? Na, znači, jednostavno neispravnost tih mišljenja. Ukratko kaže on, mi možemo reći da na osnovu svega ovoga mi možemo kazati da ne postoji bilo ko od Ademovih potomaka da je rekao da postoje dva ista jednaka stvoritelja. Bilo onih koji su rekli stvoritelja, kao što smo rekli, Međusije i Manavije i možda još neki, ali i oni su napravili razliku među njima pa su rekli ovo je dobar, a ovo je loš. Sada nam ostaje širku tevhidu ibadeta, ili tevhid ibadeta, ili tevhid uluhije, kako ga zovu. To je sve naziv za jedno te isto. Kaže nam on da većina ljudi, među njima i Arapi, u prvo to vrijeme prije Islama, nisu činili širka u stvaranju, u tevhidu rububijeta, nego su činili širk šta? U obožavanju kipova. Jer su vjerovali da ti kipovi, koji su bili u principu kipovi dobrih ljudi od vjerovjesnika i dobrih evlijaha, znači zagovaraju za njih, znači kod Allaha Đelešanuhu, i zbog toga su oni koristili njih kao sredstvo, molili njih da ih zamole. Znači, da malo to bukvalno pojasnimo. Šta su oni, koji je njihov kont bio? Zašto su oni smatrali da su oni posrednici? Kažu oni ovako. Poznato je da se kod bilo kakvog dunjaličkog vladara ne može doći tako bez veze. Moraš imati neku vezu. Je li tako ili nije? Znači sad ta veza može biti legalna, može biti ilegalna. Moraš se prvo najaviti, pa otići, pa da ti odredi vrijeme, pa da dođeš i tako dalje. Pa kažu Allah Dželešanu je uzvišeniji i veći od bilo kakvog dunjaličkog vladara. Pa kako mi možemo tek tako kod njega stupiti, otići bez ikakvog posrednika, bez ikakve veze? A mi znamo, kažu oni, da su ti vjerovjesnici ugledni kod Allaha. Znamo da su meleci ugledni kod Allaha. Znamo da su evlijasi ugledni kod Allaha. Pa što mi ne bismo njih zamolili da oni se zauzmu za nas i prenesu naše molbe? Kontate to. Jer Allah je uzvišeniji od bilo kakvog vladara. Ako nije od edeba prilaziti tako vladaru dunjaličkog, kako onda tek sa Allahom? I zato su neki uzeli da mole meleke pa da oni zamole Allaha, neki su uzeli da mole vjerovjesnike pa da oni mole za Allaha, odnosno Allaha, a neki su uzeli dobre ljude, evlijahe. Kako je ko koga znao, u kojoj sredini je živio i u kojem vremenu? Kontate to. I zbog toga kažu učenjaci, osnova svakog širka je poistovjećivanje Allaha sa stvorenjima. Jer on su ti na taj način uporedili Allaha sa dunjaličkim vladarima.
to je bila platforma, ako ono tako reći, za njihovu zabludu, ostalo sve te molbe za njih i tako dalje, upućivanje dova. I oni su ti došli, prvi takav narod koji je na taj način zalutao je Nuhov narod. Bilo je nekoliko veoma dobrih ljudi u njihovom vremenu koji su živjeli, njihova imena su navedena u Kur'anu, znali ih neko. Aha. Znači, pitao sam, bilo je u Nuhovom narodu nekoliko dobrih ljudi i njihova imena su navedena u Kur'anu. Koji su to ljudi? Spominju se u suri Nuh. Vajt Suva, Jeguz, Vajauk i Nesr. Oni se spominju u suri Nuh, u Džuzu Tebarek. To su bila imena, nazivi dobrih ljudi. Desilo se, kako kažu učenjaci, kako navodi Imam Buhari od Ibn Abasa u svom sahihu, da su ti ljudi umrli u veoma kratkom vremenu. Znači, čim pođe ulema umirat i pobožni, nekakav musibet će ljude pogoditi. I uistinu se desilo. Nestaje znanje. I to je u principu slikovito prikazivanje onog hadisa koji je zabilježio Imam Buhari, u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Inna Allahe la yakbidu al-ilma intiza'an min sudurin nas. Allah neće uzeti znanje tako što će ga istrgati iz grudi učenih. Wa innama yantazi'uhu biqabdi al-ulama. Nego će znanje uzeti od ljudi usmrćivajući učene. Fa idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Pa kada ne ostane ni jedan učenjak, ljudi će neznalice uzeti sebi za vođe. Fasu'ilu fa'aftu bighayri ilmin fadhallu wa adhallu. Pa će biti ti što koji su oni izabrali pitani, pa će odgovarati bez znanja, pa će u zabludu odlaziti i u zabludu drugi odvoditi. Au kama qala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovdje se je desilo da u njihovom narodu baš se to desilo. Ulema je uzeta, umrli su u kratkom vremenu i ostali su ljudi bez znanja. I desilo se je da su prvo što im je došao šeitan u obliku čovjeka i rekao da naprave nekakve likove, oblike koji će ih podsjećati na njih, tako da kad vide njih, da još više ibadeta čini, da tako na taj način ne zaborave ibadet. Zbog toga, kažu učenjaci, mnoštvo ibadeta nije dokaz upute. Nekada šeitan čovjeka na taj način, na putem tih ibadeta odvede u zabludu. I zato, kažu učenjaci, vrednije je raditi sunnet nego više ibadeta. Znači, raditi po sunnetu je vrednije nego prepustiti se u nekakve posebne ibadete. I vi znate sad da mi imamo ljude koji kažu treba kul huvallahu, ne znam nija, 300 puta proučiti. Treba 1000 rekata ako hoćeš nešto. Treba ti ovo, treba ti ono. Znači, veliki zamor ulaže se. Ali ima tu hajra. Bolje je uraditi po jednom sunnetu, jer u sunnetu imamo nekoliko koristi ako radimo po njemu. Prvo, to što radimo po sunnetu samo po sebi slijedi nagrada za to. Drugo, sigurni smo da je to u redu. Treće, znamo da je sunnet primjer umjerenosti. Znači, nećemo pretjerati, a nećemo ni zanemariti. Znači, sunnet je primjer umjerenosti. Prema tome, raditi po sunnetu je puno preče. I on je došao njima i rekao im da tako ne zaboravite, postruću ih na ibadet. I tako je prošlo jedno vrijeme, dok nije izumrla i ta generacija. Onda je došao drugima koji nisu znali više ni zašto su ti kipovi postavljeni.
Pa je rekao, to su vaši preci obožavali. Nisu obožavali nije, nego su u principu molili nije da zamole Allaha i tako dalje. I tad je prvi put počelo obožavanje kipova. I ti kipovi su se zadržali u životu do posljednjih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Došli su i na arapsko poluostrvo. A došli su na jedan čudan način, a to je putem Amra ibn Luhajja. Amr ibn Luhaj bio je prvi Arapin koji je izmijenio Ibrahimovu vjeru. Arapi na arapskom poluostrvu nisu čuli za Musaovu objavu i nisu čuli za Isaovu objavu. Ili ako su čuli, nisu bili dužni slijediti je u to vrijeme, jer su svaki narod imao, jer svaki narod imao svog poslanika. Oni su bili zaduženi da slijede Ibrahimovu vjeru koju je prenio Ismail na tom području oko Mekke i Kabe. I to je vjera koja je bila važeća i ispravna od kako je sagrađena Kaba pa do dolaska tog Amra ibn Luhajja. Šta se je desilo? Taj Amr ibn Luhaj je putovao u Šam i došao mu je šeitan, neki kažu u snu, neki ovako, i rekao mu da na tom i tom mjestu postoje određeni kipovi. I desilo se da je on vidio u Šamu te određene kulture koje su veličale te kipovi i to mu se svidjelo. I u tome, kaže ulema, leži opasnost izlaganja tim nevjerničkim idejama, teorijama ili novotarskim. Isto tako. I zato je sunnet i praksa učenjaka sunneta da ne izlažu se tome bez potrebe. Ne izlažu se slušanju toga. I to se može vidjeti iz njihovih predaja kada ima Mahmed i drugi, kad su prolazili pored ti nekakvi, stavili bi prste u uši, pa kaže, zar se i ti bojiš? Kaže, bojim se, sinko, da kada to čujem, da malo pomalo to ne pređe u razmišljanje, pa razmišljanje u ideju, pa ovo, pa da dođe to u srce i nakon toga da zalutam. Znači, ne treba se izlagati tome, nego ako se nekad desi i ne možeš to izbjeći, onda u tom slučaju treba postupiti kao po onom hadisu u Buhariju, Muslimu, nemojte priželjkivati susret sa neprijateljem. A kada se susretnite, onda strpite se. Znači, to je pravilo za sve, to je za borbu, ali i za sve drugo. Ako ima neka neprijatnost, nemoj je priželjkivati. Ako ima ptičija gripa, recimo, nemoj je priželjkivati da vidiš kako ćeš proći. Ali ako se desi, istrpi se. Ako ima, recimo, neke novotarske te ideje ili te ideje koje nisu u skladu sa islamom, nemoj priželjkivati i ti ih tražiti sam. Ali ako ti dođe, onda, kao što je rečeno od jednog učenjaka, neka ti srce bude kao staklo, a nemoj da bude kao spužva. Na staklo se samo sve što na njega dođe razlije se i ne prođe, a spužva se upije. Znači, nemoj pijet, ali nemoj ni tražiti da provjeriš da li ti je na staklu srce ili spužva. Desilo se da on to vidio i oni iskopao te kipove iz Nuhovog naroda. I prvi su oni koji su došli u Meku, to su prvi kipovi koji su postavljeni kod Kabe i pozvao je svoj narod koji inače u to vrijeme, znači, nije bilo nekog učenog posebno, on je bio ugledan. Pozvao ih je u obožavanje tih kipova da budu posrednici i s vremenom svako pleme imalo je po jednog kipa. S vremenom je došlo do toga da je svaka kuća imala svog kipa, pa svaki čovjek svog kipa, pa je oko same Kabe bilo oko 360 kipova, kako navode učenjaci Sire, kada je poslanik osvojio 8. hidžreske godine. Znači, 360 kipova je bilo oko Kabe i unutar Kabe. A šta je bilo kipova u kućama i pojedincima? Razumijete to? S vremenom je to tako došlo. I navodi se, naime, hadisi u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je to Amra ibn Luhajja vidio u džehennemu kako se pati i kako se muči, jer je on prvi koji je izmijenio Ibrahimovu vjeru. Znači, to su bila imena ljudi. U suri Nuh 23. ajet Allah kaže: وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. I nemojte nipošto ostavljati svoje bogove, nemojte ostavljati Vedda, Suvaa, Jegusa, Vojevuka i Nesra. I to ti je rečenica koju ponavljaju svi oni koji čine širk na bilo koji način.
Pa ćemo naći čak i ove koji čine danas širk sa Evlijasima i ostalim, kažu nemojte ni pošto ostavljati sedmorcu braći. Nemojte ni pošto ostavljati, nekad ne znaju ni koji su ukopani. Ne ostavljati tog i tog. Nemojte ni pošto ostavljati Hasana, Kafe, Bruščaka, gore tog kabora, šta ima tamo? Kabor koji obilazi tamo. Nemojte ni pošto ostavljati. Stalno ponavljaju jedno te isto. To je naša tradicija, to je naše ovo, to je naše ono. To su isti u principu, sadržaj je isti, samo na drugi način rečeno. Stalno se to ponavlja. A mi kažemo, niko nije preči da se za njega drži i da se ne ostavlja ni po koju cijenu od Allaha. Pa oni kad kažu nemojte ostavljati veda suva i jegusa, mi kažemo nemojte ostavljati Allaha ni pošto. Jer bez jegusa i jevuka i drugih možete, a bez Allaha sigurno ne možete. Zato se u nekim rivajetima i prenosi sine Ademov, ako mene nađeš, našao si sve. Ako mene izgubiš, izgubio si sve. Prenio je Imam Muslim u svom sahihu od Ebul Hajjađa Lesdija da je Alija radijallahu anhu njemu rekao Ala eb'athuke ala ma ba'athani Rasulullah s.a.v. Hoćeš li da te pošaljem da izvršiš ono što je meni poslanik s.a.v. naredio da izvršim u njegovo vrijeme. Amarani alla ada'a qabran mushrifan illa sawaytu wala timthalan illa tamastu. Naredio mi je da ne ostavim ni jedan uzdignut kabur a da ga ne poravnam i ni jedan kip a da ga ne uništim ili sliku a da je ne zamažim. U dva sahiha je preneseno od vjerovjesnika sa selam da je na smrtnoj bolesti rekao La'anallahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihi masajid yuhadhiru ma fa'alu qalat Aisha radiyallahu anha laula dhalika la ubriza qabruhu walakin kariha an yuttakhadha masjida. Neka Allah prokune po jednom značenju, a po drugom može Allah je prokleo. Znači ovo može biti dova od strane poslanika sa selam, a može biti i obavijest. Znači, podrazumijeva hadisi jedno i drugo. I takadu kubura embijahi mesar. Znači, neka Allah prokune jevreje i kršćane, uzeli su kabure svojih vjerovjesnika za molitvu. Znači, za mjesta na kojima čine molitvu. Kaže Aisha radijallahu anha, koja je i prenosilac ovog hadisa, time je upozorio na njihov postupak. A da nije toga, mi bi njegov kabur iznijeli na vidno mjesto. Ali mrzio je, prezirao je da ljudi ne bi to uzeli za mjesto molitve. Znači ovo sad govori o hadisima ostalim koji dolazi dole. To ćemo ako Bog da nastaviti idući put u vezi sa širkom u tevhidu i ibadeta. Kulu kauli hada, ve stakfirullahu sallallahu ala nabina Muhammeda.